Evropska unija kroz program EU Pro pruža podršku i novopazarskim preduzetnicima koji im omogućava da unaprede proizvodnju i otvore nova radna mesta. Novu opremu kroz program EU Pro vrednu preko 20.000 evra dobilo je i novopazarsko preduzeće za proizvodnju prehrambenih proizvoda HKO Lab s ciljem unapređenja konkurentnosti lokalne privrede. Kada vam neko spomene gastronomiju novopazarskog kraja, prvo čega se setite sigurno su mantije i ćevapi. To jesu tradicionalni specijaliteti ovog kraja. Međutim, u Novom Pazaru proizvode se i najukusnije slatke i slane đakonije od lisnatog testa. Porodica Eltić iz Novog Pazara bila je odlučna u nameri da u gradu ćevapa i mantija, u prehrambenu industriju, ubace i specijalitete koje su degustirali širom sveta. U njihovoj poslovnoj ideji pomogla im je i Evropska unija kroz donaciju u okviru programa EU Pro. Podrškom ovom novopazarskom preduzeću Evropska unija, realizacijom projekata koji se odnose na privatni sektor, konstantno pokazuje da je posvećena podršci ekonomskog razvoja Novog Pazara, ovog regiona i naše zemlje. Dodelom bespovratnih sredstava kroz program EU Pro, vlasnici firme HKO Lab unapredili su održivost i konkurentnost preduzeća na tržištu, što im je omogućilo veću proizvodnju koja je podrazumevala i otvaranje novih radnih mesta. Naša firma je osnovana 2012. godine i bavi se proizvodnjom lisnatih peciva i proizvodnjom kora, koje naravno nisu zastupljene samo u Novom Pazaru, već i u Tutinu, Sjenici, Prijepolju. Uz pomoć sredstava donacije Evropske unije kroz program EU Pro omogućili smo dve nove mašine, kao što možete da vidite, kojim smo olakšali posao našim radnicima i uz to zaposlili još novih radnika. Naravno, imamo i 6 maloprodajnih objekata u koje uvek možete da pojedete sveža peciva, da popijete kafu, da pojedete kolače sa svojim prijateljima, porodicama i naravno cilj nam je da osvojimo što veće tržište. Vredne ruke novopazarki za koje nikada nećete čuti da su se umorile od mnogo posla u pojedinim proizvodnim procesima zamenit će mašine iz donacije obezbeđene kroz program EU Pro. Ove vredne žene i same govore da je posao sada olakšan, iako je obim posla povećan. Dolaskom ovih mašina u našu proizvodnju, zahvaljujući EU programu, naša proizvodnja je znatno unapređena. Ranije smo ove proizvode radili ručno, a sad, znači, u ovom momentu ih imamo traku koja nam je znatno olakšala proces proizvodnje i uz pomoć zaposlenih mi imamo onu željenu količinu, to jest duplo veću količinu nego u prethodnoj proizvodnji. Iz radionica za proizvodnju ovi sveži proizvodi distribuiraju se nekoliko puta dnevno, najpre do prodajnih objekata vlasnika ovog preduzeća koji se nalaze na više lokacija u Novom Pazaru, a potom i do onih koji su prvi izvršili poručbinu jer još uvek ovih slatkih i slanih poslastica nema dovoljno za sve zainteresovane. Ovi proizvodi nalaze se u mnogim trgovinskim i ugostiteljskim objektima širom ovog regiona. Porodica Eltić, vlasnici firme HKO Lab, redovno distribuiraju ovim ukusnim proizvodima najugroženije stanovništvo Novog Pazara, kako nas to i uči Evropska unija, da budemo solidarni. Ja dobro poznajem njihov asortiman, uveren sam u njihov kvalitet, a nastavit ću da degustiram sve ono što su servirali ispred mene kada se ugase kamere.